Brojni su negativni primjeri i incidenti koji ukazuju na to da je upravljanje otpadom jedan od gorućih problema u Srbiji, te da je neophodno pokrenuti njegovo rešavanje i na nacionalnom i na lokalnom nivou. Jedan od primjera bio je nedavni požar na deponiji u Novom Sadu, za koji, prema rečima predsjednika Udruženja inženjera zaštite životne sredine, niko nije odgovarao. Nažalost, niko nije odgovarao za takvu jednu situaciju, a da su građani pretrpeli definitivno neke posljedice. Bez obzira da li mi to hteli da priznamo ili ne, svako paljenje otpada nekontrolisano izaziva zagađenje i to zagađenje utiče na naše zdravlje. Nažalost, nismo imali prilike da vidimo tačna merenja koje je javno komunalno preduzeće čistoće bilo dužno da uradi i da nam se izvesti o tome kolike su tačne koncentracije zagađenja bile i na koji način su bile. Neke od mernih stanica koje nisu direktno na deponiji su pokazale da nije bilo prekoračenja, ali to mi kao udruženje koje, kažem, se strukovno bavimo otpadom, možemo da kažemo da nisu dobra merenja iz prostog razloga, jer ako može da se pali nekontrolisan otpad na bilo kojoj lokaciji, onda bi cijela Evropa rešavala taj problem, zapalite i rešite ga. Mnoge od regionalnih deponija još uvek nisu uspostavljene, naveo je Jezdimirović, što je također bila jedna od tema konferencije. Regionalne deponije predstavljaju, međutim, kako je istakao, samo osnovni korak u sistemu upravljanja otpadom, jer mnogo više pažnje mora da se posveti drugim segmentima unutar same hijerarhije upravljanja otpadom. Naravno, pre svega na prevenciji nastajanja otpada, nakon toga na ponovnoj upotrebi onoga što može da se upotrebi da ne bi postao otpad, posle toga na reciklaži, onda u iskorišćenju energije iz samih materijala i tek na kraju da idemo na deponovanje. Sve ovo diktiraće i Evropska unija u narednom periodu, podsjetio je Jezdimirović, pogotovo sa otvaranjem poglavlja 27, gde je prema njegovom mišljenju Srbija neće dobiti velike prelazne periode. Kod nas se pokazalo da sredstva nisu i najosnovniji problem kada je rešenje problema u pitanju. Jer ono što se pokazalo jeste da nije problem da sredstava nema. I jedan od dobrih primjera za to jeste i grad Novi Sad, koji samo doprinos izdvoja 2 miliona eura skoro godišnje za zaštitu životne sredine, a troškovi same regionalne deponije kao posebno preduzeće, kao što je predviđeno regionalnom planom upravljanja otpadom, iznose 14 miliona. To znači da bi sugrađani Novog Sada mogli da za 7 godina isfinansiraju kompletno troškove koji se tiču regionalne deponije i da bi im trebalo još dodatne 2 godine da se javno komunalno preduzeće čistoća pripremi i usaglasi sa funkcionisanjem regionalne deponije. Sve ovo pokazuje da iako se pokazuju kao jedan od osnovnih problema, nisu i najosnovniji problem. Osnovni problem predstavlja upravo nedostatak organizacije i želje od donosioca odluka da se ovaj problem reši. Uspostavljanje pravilnog sistema otpadom je razlog da se sačuva i očuva zdravlje, naglasio je Jezdimirović, naročito u današnje vrijeme kada najveću cenu zagađenja ne plaća zagađivač, već nažalost građani kroz sistem lečenja. Nakon sumiranja, zaključci sa ove konferencije, koja je imala pre svega za cilj da zajedno sa prisutnim predstavnicima civilnog sektora razmotri gdje je trenutno naša zemlja u upravljanju otpadom, sa kojim problemima se suočava i na koji način možemo očekivati da će se upravljanje otpadom u Srbiji dalje kretati, bit će prosljeđeni nadležnim institucijama.